dobri ljudi, pozdravite ovu udarnu borbu jednim aplauzom zato što organizator Vike nije htio da ostavi borbu za kraj. Jedan aplauz za Viketa organizatora što je ovo sve pripremio danas. Što je Kike naučio ovo sa samom čučnijim? Alo, ne. Bez vulgarnih riječi, namih, molit ću. Možemo li dati malo podrške da se i volovi omravlje? Glavna udarna borba dana. Da li Sultan ili Golub? Da li Suljić ili Alić? Ko će biti bolji, ko će biti jači, ostaje da vidimo. Evo borbe, evo udara! Dajemo podrške ljudi za ovu borbu. Dajemo podrške za vlastnike, za Viketa, za sve. Gasi ga. Koliko je puta zvao? A jes do sada. Ja se znao ako zove ili je samo broj. Ajmo druga runda.
Kaj je Šinjale? Ovdje se na Sanala. Čelade, vidiš ti čelade! Ha? Očekujemo drugu rundu. Da li će doći do druge runde ili kako? Oba dobro. Gdje mi jade, gdje mi jade? Gdje je važna, gdje? Moment. Evo dolazi do druge runde, Dali Golov ili Sultan. Goni, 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 goni. Čekamo da kažu sudije šta je odluka. Bez sudija ne slaviti. Sudija je proglasio kraj, bolji dio je pobjedio Golub od Hajrudina Alica. Sada idemo sa jednom kratkom pauzom od nekih pola sata, 40 minuta. Ostaju nam još dvije borbe i izvlačenje tombule.